Na inicijativu ministra unutrašnjih poslova Kantona 10 u Federaciji BiH u Livnu ponovo sastanak na temu migrantske krize. Za istim stolom sa premijerom kantona našli su se predstavnici opština Kupres, Tomislavgrad, Livno, Drvar, Grahovo i Glamoč. Jednoglasni su u stavu. U ovom kantonu nema kapaciteta ni uslova za smještaj migranata. Ideja i planovi da se u Livanjskom kantonu otvore migrantski centri više nije priča koja potiče iz gradskih kuloara, već je o tome neslužbeno razgovarano sa ministrom unutrašnjih poslova Livanjskog kantona, koji je svoja saznanja i zabrinutost prenio predstavnicima vlasti. Imao sam određene kontakte sa predstavnikom međunarodnih organizacija, prvenstveno IOM-a, doduše neslužbene, gdje su oni iznijeli određene ideje da bi na ovim prostorima također trebali. Neradi neodgovornost institucija BiH doveli su do migrantske krize, jednoglasno tvrde učesnici današnjeg sastanka. Sve jedan gradonačelnik, odnosno načelnik općine ili njihovi predstavnici su iznijeli negativan stav i ogorčenje prema neradu državnih institucija, prvenstveno Ministarstva sigurnosti i onih koji su nadležni za kontrolu granica. Vlasti Livanjskog kantona danas jednoglasne, ali i građani opština sa većinskim srpskim stanovništvom koji su zabrinuti za opstanak na rodnim ognjištima. Ili da nas prije toga isele ili pobiju, nam drugog nema izlaza. Nas sve manje i manje, nema nas ni hiljadu na cijeloj opštini. Kad bi oni došli, to bi bio propast za povratnike. Govori se o broju od 8000 migranata koji bi bili smješteni u ovaj kanton. Za srpske povratnike zabrinjavajuća brojka, jer ih u tri opštine ima manje od 10000. To bi negativno utjecalo na srpske povratnike, jer su srpske opštine malobrojnog stanovništva i tu bi promijenio se odnos stanovništva na opštinama Grahovo, Glamoč i Drvar. Koje bi bile potencijalne lokacije za privremene migrantske centre u Livanjskom kantonu nije poznato, ali jeste da se broj krivičnih djela na rutama u kantonu kojima se kreću migranti povećao.